أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Danas ja ću vama obratiti jedan najbitan stvar, a to je molitva, to je namaz. Allah kaže u časnom Kuranu: ti uči knjigu koja je tebi objavljena i obavlja namaz, zaista namaz zaustavlja od sramotnih i ružnih stvari, a spominjanje Allaha zaista je najveće od svih, a Allah zna šta vi radite. Mi kao muslimani, mi znamo Allah je naš stvoritelj, On naš stvorio i kroz svoje riječi On nama uputio kako treba da živimo. Mi imamo dvije najvažnije stvari, jedan prema Boga i jedan prema čovječanstvu. I prema Boga je naše molitve, naše obožavanje koje pripadaju namazi, posti, zakati, hadž. Ovo su kao Božje prava, a mimo toga je jedan pravac prema čovječanstvu. I danas ja ću pričati važnost taj što Allah pripada, to znači molitva, namaz. Neki ljudi koji još nisu upućeni prema tome zašto treba da obožavamo i faktički oni nemaju neki slast u namaz i za njih je potrebno da oni vidi zašto oni su stvoreni i onda treba da mi pokušavamo da krenemo prema Boga. Allah kaže: ti uči knjigu koja je tebi objavljena i obavlja namaz. Kada čitaš Božje naredba, onda obavljaš namaz. Zaista namaz zaustavlja od sramotnih i ružnih stvari. Kada čovjek bi obožavao Boga i onda on bi razmislio u sebe da li ja obožavamo Boga, da li ja pripadam njega ili ne pripadam, da li on pripada meni. I ako Bog mene pripada, onda ja ne smijem da radim neke ružne stvari. I zato Allah kaže: namaz zaustavlja od sramotnih i ružnih stvari. I kao jedan čovjek koji je bolestan i njemu obična hrana ne dopada i on ne osjeti neki ukus, dobar ukus. I to je stvar za ovi ljudi koji još nisu upućeni prema Boga. Neki ljudi kažu: zašto je potrebno namaz? Namaz nama je potrebno ako mi ne obožavamo, Božje kraljestvo neće smanjiti. Kada mi obožavamo Boga, mi faktički popunimo taj svrh za naš stvarenje, ispunimo taj svrh. I imamo mi korist, zato što onda Allah će slušati naše molitve. I zato ovi ljudi koji nemaju slast u namaz, oni treba da vidi za sebe, za svoju bolest. I Allah kaže: a ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. Allah kaže: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. I zato
ovo je najvažnija stvar za nas, da mi koji još nisu dobili taj slast u namaz i treba da molimo od Allaha da Allah nama podari taj slast. I kada mi obavljamo namaz, onda treba da postanemo ponizni robovi. Ima neki ljudi koji kada obavljaju namaz ili radi neka dobrodjela, oni hoće da ostali svijet sazna. I za takvi ljudi nemaju savab kod Allah. Za takvi klajnači Allah kaže favelul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Teško onim klajnačima, onima koji su nemarni prema svom namazu, onima koji se pokazuju. I zato ovi muslimani koji sada posti, koji sada obavljaju redovno namaz, oni treba da vidi da ne budu oni među tih ljudi koji samo pokazuju. Iako neko radi dobrodjela, samo da znaju ljudi, onda nije sevap. I zašto je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za ovi postača koji posti i ne zaostavi od ružnih stvari, ne obavljaju redovno namaz, onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ni pripada samo glad, što oni su bili gladni. Zato namaz kada mi obavljamo, onda treba da raščistimo sebe i časni Kur'an kaže innal hasanate yuzhibna sayyi'at, znači zaista dobra djela oklanjaju loša. Ako počnemo da radimo dobro djela, za isto vrijeme treba da odvojimo sebe od loše djela. I kada mi čitamo časni Kur'an, nađemo nekoliko ajeta koje govori za važnost namaza. To je toliko je bitan stvar. I mi kada kažemo ovo 5 stupova Islama, poslije kalma šahadat dolazi druga naredba za namaz. I to je 5 dnevni namaza, redovno. Na drugom mjestu Allah kaže vaqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula la'allakum turhamun, i obavljajte namaz i dajte zekat i pokoravajte se poslaniku da vam bude pokazana milost. I onda dalje časni Kur'an kaže innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. U istinu, ja sam Allah, nema Boga osim mene, zato obožavaj mene i obavlja namaz za moj spomen. Ako želimo da spomenemo Boga, to je najbolji način je namaz. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko volio namaz, kao se pokazuje njegov djela, njegove riječi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom je rekao radost moga oka je u namazu. To znači najviše što on volio i šta je njemu donio radost, to je bio namaz. Zato što kroz namaz može da čovjek približava svog gospodara. I kada bi mi stigli do taj nivo, onda mi bi ispunili svrh svoje stvorenje. Hazrat Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu navedi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prva stvar za koju će čovjek biti pozvan na polaganje računa je namaz. Poslije smrt ovo će biti prva pitanje radi namaz. Ako uspije u ovom polaganju računa, bit će uspješan i postići će spas. Ako taj obračun bude manjekav, bit će uništen i bit će gubitnik. Ako postoji nedostatak
u obavezni namazima Allah će reći: vidite, ima li kod mog roba neki nafila namaza. Ako je on nekad se zaboravio ili se zbog lijenost nije obavljaju farz namaz, onda Allah kaže, onda neka da vidite da li on obavljaju nafil namaz kao dobrovoljeni namaz. Ako bude neki nafil namaza, oni će nadoknadati. Ako bude neki nafil namaz, oni će nadoknaditi za manjak obavezni namaza. Slično tome, oni će biti pitani za sve druga svoja dijela. Ostali dijelo šta bi čovjek radio, onda Allah će pitati. Onda dalje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: zaista između čovjeka, širka i kufra, nevjerstva je ostavljanje namaza. Ako treba da pravimo razlika među čovjeka i širka, je namaz. Ako neko ne obavlja namaz, to znači kroz svog dijela taj čovjek pokazuje da on ima neki drugi bogova umjesto gospodara. On nije obavlja namaz, nego on obavlja neki drugi stvari. I to isto je kao da on obožava nešto drugo mimo Allaha. Hazrat Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu je prenio kako je čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: recite mi, ako jedan od vas ima rijeku pred svojim vratima i ako se okupa u njoj 5 puta svaki dan, hoće li na njemu ostati ikakve prljavštinije? Bilo mu je odgovoreno: nikakve prljavštinije neće ostati na njemu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: ovo je primjer 5 dnevnih namaza. Allah zbog njih briše sve grijehe i otklanja slabosti. Kakva je lijepa primjera poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, da kao 5 puta okupate sebe, onda bit ćete čisti. Neće biti neka prljavštinija na vama. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: tako je namaz završi. Ako čovjek pogreši i onda kada obavlja namaz, onda namaz otkloni taj grijeh. I zato je bitno da mi obavljamo 5 dnevnih namaza redovno, i za muškarac je bitno da oni obavljaju namaz sa džemat zajedno. Ako ne stignete zbog nekih razloga, onda imamo ovu mogućnost da obavljamo na svom mjestu gdje se nalazimo, i ako ne možemo da stignemo, opet imamo mogućnost da spojimo 2 namaza, na primjer podne i kindija i akšam i jacija, ali kada mi završimo dan, treba da bude tako da mi punimo taj 5 broj. Običajni Mesija alejhi selam kaže: obavljajte namaz, to je ključ za svu dobrotu. Bit i duh namaza leži u upućivanju dova. I onda dalje on savjetuje svog zajednica i kaže: vi ćete kod Boga biti ubrojani u članove mog džemata samo kad istinitu počnete napredovati na putu bogobojaznosti. Obavljajte svojih 5 obaveznih namaza sa takvom koncentracijom i strahopoštovanjem u sebi, kao da vidite Boga ispred sebe. Ispunite post u ime Boga u punoj iskrenosti. Svako od vas koji je dužan platiti zekat, neka plati zekat, i oni za koji je
hodo, čašće, meki, ostalo obavezajuće kojima ne stoji nikakve prepreke na tom putu, neka obave hađ. Neki drugi muslimani, oni govori da Ahmadi, oni ne završi hađ, ali to je potpuno pogrešno. Naš osnivač nama naredi da treba da idete na hađ ako nema problem na put. I svi Ahmadi kojima je dozvoljeno, oni idu, na primjer iz Pakistana, naša braća koji želi da idu na hađ, oni ne mogu da idu zato što vlada ne dozvoli, ali od ovih drugih mjesta ljudi idu na hađ. Kad činite, dalje običajni Mesija alejhi selam kaže, kad činite dobročinstvo, činite to sa dobrotom. Inače, kada činite dobročinstvo, onda čovjek trudi da kao da se stavi najbolje boja u tome, kao da naša duša bude na taj dobrota, kao u namaz. A sa mržnjom napustite zlo. Kada vidite da kod nas nalazi neki zlo, onda sa mržnjom da napustite zlo. Dobro upamtite da vas nijedno dijelo, kakvo god da je, ne može dovesti Bogu ako nema takve, ako nema bogobojaznost. Ako dobro dijela čovjek radi samo radi pokazivanje, onda to ne ide kod Boga, to onda ostane dole negdje. Korijen za svako dobročinstvo je takva, strah od Allaha. Gdje god ovaj korijen nije izgubljen u bilo kojim vašim dijelu, ni to dijelu nikada neće biti izgubljeno ili bezplodno. Dalje, običajni Mesija alejhi selam nama kaže šta je namaz, to je molitva upućena Bogu u istinskoj poniznosti i potpunoj svijesti u njegovoj čistoći, da je jedini on vrijedan hvale i u njegovoj uzvišenosti i ova molitva podnesena Bogu sa istigfar kada čovjek traži oprost od Allaha, da Allah oprosti naš grije, i sa darudom, to znači salavatom, kada čovjek pošali taj salavat na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin, taj salavat jeste ono šta je kako čovjek plačuće treba moliti Boga. Znači kada čovjek vidi koliko je moj gospodar veliki, koliko on ima moć, onda sebe smatra kao on nije ništa. I onda on bude ponizan, on plače i traži njegovu pomoć. Zato, kad ostanete radi namaza, nemojte se kao neupućeni ljudi ograničivati samo na propisani arapski tekst, jer su namazi istigfar mnogi ljudi samo formalnost, bez stvarnosti u njemu. Kada klanjate namaz, osim Kur'ana, koji je Božja riječ, i osim dova, koji su riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ostale dove možete izgovoriti na svom jeziku, jer će to ostaviti trajan rezultat na vaš Ima neki ljudi, oni misli namaz je to samo arapski dio i na brzinu oni završi namaz i ne znaju šta uči, i zato običajni Mesija alejhi selam nama rekao treba da molite na svom jeziku. I to je najbolji način da bi mi bili blizu svog gospodara. I arapski jezik je tuđi jezik. Arapski jezik nije naš jezik. Arapima nije bio strano kada oni uči alhamdulillahi rabbil alamin ali kul huvallahu ili bilo nešto. Ali nama je bitno da mi znamo šta učimo tokom namazu
I mimo arapski dio treba da učimo, molimo na svom jeziku. Dalje običani Mesija alaih salam kaže, onaj ko ispuni dužnost vezane za namaz osjeća da je umro. Vidite, kada čovjek, zato je za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se kaže, kada on pao na sećda, on toliko plakao kao se kuha neka šorba. Toliko bio glasovi od njegove grudi. Zato što taj čovjek, pogotovo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko znao veličanstvenost Boga, i onda kada on padao sađda, onda on više plakao, više imao strah za njega. I onaj ko ispuni dužnost vezane za namaz osjeća da je umro. Njegova duša se stopila i pala na prag Allahov. Onda dalje on kaže, kuća u kojoj se obavlja takva vrsta namaza nikada neće biti uništena. Onda Allah spasi taj kuća, spasi taj stanovnika koji klanjaju takva vrsta namaza kao da su izvadili svoje duša kod Boga. Rečeno je u hadisu da Nuhov narod ne bi bio uništen da im je bio naređen namaz. Hadž je obavezan, ali sa određenim uvjetima. Tako je i post i zakat, no za namaz nema nikakvih sličnih uvjeta. Sve druge obaveze ispunivaju se jedan put u godini, ali namaz je naređen 5 puta dnevno. Ostali stvari, sada mjesec post samo jednom. Mjesec dana i onda se završava. Hadž je jednom, zakat je jednom, ali za namaz svaki dan 5 puta. Namaz je naređen 5 puta dnevno, sve dotle dok se namaz ne obavlja u skladu sa svim njegovim zahtjevima. On ne zarađuje blagoslove koje nosi. Takva zakletva vjernosti nije ni od kakve koristi. Kada mi slušamo, kada mi čitamo riječ od naše učitelji imamovog doba, onda treba da mi mislimo u sebe i treba da pokušavamo da budemo na bolje nivo i da treba da držimo taj pravac. Običani Mesija alaih salam kaže, namaz je obaveza za svakog muslimana. Preneseno je u hadisu da je neki narod primio islam i rekao, o Allahov poslaniče, molimo te, oslobodi nas obaveze namaza, zato što smo mi trgovci, budući da čuvamo stoku, ponekad nismo sigurni u čistoću svoje odjeće. Pored toga, mi nemamo vremena. Danas isto dosta ljudi kažu, kada mi kažemo treba da obavlja namaz, kažu mi nemamo vremena. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, vidite, ako nema namaza, nema ništa. Vjera bez obožavanja nije vjera opće. Šta je namaz? Da svoje slabosti iznesete pred Bogom i da tražite od njega svoje potrebe. Šta god nama je potrebno, šta god fali, treba da tražimo od naš Gospodar koji je nama stvorio. Da mu zahvalite kao prosjek, da potaknete njegovu milost spominjajući njegovu veličinu i onda da tražite. Vjera koja nema ovu vrstu molitve nije vjera opće. Čovjeku je stalno potrebno da traži Allahovo zadovoljstvo i mole za njegovu milost. Samo kroz njegovu milost mi možemo sve obaviti.
u Allahu pokloni nam sposobnost da potpuno pripadamo tebi i ostanemo čvrsti na putu tvog zadovoljstva i da tim zaradimo tvoje zadovoljstvo. Namaz znači Božju ljubav, strah od Boga, da uvijek njega imamo na umu. Treba da uvijek mislimo na Boga. Vidite, imam ovog doba, on nama pokazao na najbolji način kako možemo da mi obožavamo Boga, kako možemo da tražimo od njega pomoć. I to je taj svrh za naše stvorenje. I kao običani Mesija a.s. nama rekao, da li on kaže, čovjek je stalno potrebno da traži Allahovo zadovoljstvo i moli za njegov milost. Samo kroz njegovu milost mi možemo sve obaviti. I onda on kaže, namaz znači Božju ljubav, strah od Boga, da uvijek njega imamo na umu. I to je ono što je vjera. Da ne je samo kada poslije godine dana mi bi spomenuli za par dana Boga, klanjali namaz ili klanjali travi namaz, postili se i onda zaboravili Boga. Ne. Treba da uvijek on bude na naš um. I to je ono što je vjera. Prema tome, ko god želi biti oslobođen od obaveze namaza, ne može obaviti ništa više nego što životinje rade, da jede, pije i spava. Onda čovjek, ako nema namaz, ako nema obožavanje Boga, onda nema razlika među čovjeka i ostali životinje. Ovo sigurno nije vjera. Ovo je put nevjernika. Popularno izreke koja kaže Jodam gafil, sodam kafir. Trenutak nemara je trenutak nevjerovanja. Čim se čovjek bude nemaran prema Boga, i onda taj trenutak on postao kao nevjernik. Ne smijemo, nesumnjivo je istinita i ispravna ta izreka koja kaže trenutak nemara je trenutak nevjerovanja. Kako postići slast namaza? Običani Mesija a.s. kaže, osoba koja ne izvlači zadovoljstvo iz namaza treba ovako moliti Allah. On nama isto je nam uputio, ako ne znate kako treba da tražimo od Boga njegov ljubav i njegov put, i onda treba da ovako molite. Allahu sve mogući, ti mene vidiš kako sam slijep i ne vidim. I sad je to moje stanje, kao stanje mrtvog tijela. To znači, kada čovjek nema slast u namaz, i onda treba da moli od Allaha, da Allah nama podari taj slast. Znam da ću za kratko vrijeme biti pozvan i da ću se pojaviti pred tebe, ali moje srce je slijepo i ne vidimo toj svjetlost. Učini da se na njega spusti zraka, svjetla, da ono time bude nadahnuto tvojom ljubavlju i predanošću. Podaj mi takvu blagost da ne budem uzdignut, slijep i nesvjestan. I kao časni Kur'an kaže, onaj koji je slijep na ovom svijetu, ostaći slijep na drugom svijetu. I da molimo
da mi ne budemo, da ne ostanemo slijepi. Kad čovjek usrdno čini dovu na ovaj način i ostane ustrajno u tome, on će vidjeti da će doći vrijeme kad će se nešto spustiti na njega sa nebu. Kada bi mi trudili, onda inša Allah jednog dana Allah će slušati naš doj, dok i spustiti na njega sa neba dok obavlja takav namaz što će rastopiti njegova srce. I onda mi bi počeli da dobimo ovo slast u namazu. I Allah nije stvorio ništa za nas što nema slast. Ako nema ukus u hrana, čovjek ne bude dobro. Ali kada mi jedemo nešto ukusno, mi osjetimo slast i isto za svaki stvar, ako čovjek misli ima Allah tako stavio ovo kao slast ili nešto takvih stvari. Naprimjer, ako imamo odnos među muž i žena i tom odnosom je Allah isto stavio ovo slast. I hrana isto ima slast, ali ako je jedan čovjek, on ne osjeti, to je dao običajni Mesija alejhi selam dao primjer, ako čovjek ne osjeti slast sa svom ženom, onda kasnije to bude neki veliki problem. I isto on kaže u namaz postoji taj slast. Samo treba da mi tražimo i ako bi tražili, mi bi našli. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on završio velike stvari kroz namaz. Kada čitamo istorija o bitka na Badr i muslimani su bili samo 313, a nevjernik oni su bili 1000 vojnika. I muslimani su imali slabi šta se tiče oružja, sve nisu imali ništa, osim dove. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stalno molio i rekao moj gospodar, ako danas ova mala skupina bude uništena, onda ko će ostati, ko će tebe obožavati? I Allah slušao njegov molitva, a muslimani su uvijek dobili pobjeda kroz molitva. I najbolji način za molitva je namaz. Ako mi redovno obavljamo namaz i da Allah sluša naš dova, onda mi bi rešili mnogi svoje problemi. Zato najbitan toj stvar je namaz. Mi treba da obožavamo Boga, da obavljamo namaz redovno. Naša kuća treba da tamo bude namaz. Djece treba da uputimo da oni obavljaju redovno namaz. I kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ta je kuća gdje obavljaju namaze, to je živa i gdje ne, to je kao mrtva. I treba da sada, na ovo mjesec Ramazan, da uputimo mi sebe prema Boga. I kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, treba da završite hidžra. Hidžra preselenja od jednog mjesta na drugo mjesto. Od taj život koja nama uputi, ali gdje se grijeh i od grešno mjesto prema dobro mjesto treba da nastavimo taj hidžra. I za dobro bit za nas. I neka Allah nama podari takvo ovo znanje da mi ne samo spasimo sebe, nego da spasimo okolo nas ostali ljudi, da Allah nama podari slast u namaz i da mi postanemo njegovi robovi, da obavljamo redovno namaz i kada bi obavljali namaz, onda bi promijenili sebe, da postanili bolje ljudi prema Boga i prema čovječanstvu. Neka Allah tako nama uputi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.